Prijatelji sporta, u Nemačkoj je počelo prvenstvo Evrope u fudbalu. Prve utakmice, kao što smo i najavili, za sportsko-političku galaksiju komentariše poznati fudbalski trener iz Novog Sada, Milorad Kosanović. Naravno, u centru pažnje biće prva utakmica privatne selekcije Vučića, Stojkovića i Džajića, koja igra pod imenom Srbija, i to protiv kolevke fudbala Engleske. Komentar smo zato i nazvali Kad Engleska na Srbiju navali. Mi smo juče imali utakmicu koja je odlučivala mnogo toga. Jedna od tri stepenice, prva od tri stepenice koja je otvarala vrata produžetka u takmičenju ili oduzimala šansu za takmičenje. Tako da trebalo je možda na taj način ozbiljnije još prići tom meču. Mi smo juče odigrali utakmicu, vidim sad svi hvale, jeste, jer razlikovala se ta utakmica i naša igra na toj utakmici od svih onih koje smo do tada igrali. A međutim, i to nije bilo dovoljno da napravimo povoljan rezultat, a ovdje je od utiska o igri mnogo važniji bio rezultat, jer se sve zavisi u tri kola. Mi smo danas, posle prvog kola, posljednji u grupi sa nula bodova. Naši konkurenti direktni imaju po bod i Englezi tri boda. Tako da će nam sad u ove dve utakmice biti sve jako, jako teško, i ukoliko ne bude neke pobjede već u prvom kolu, mislim da će šanse biti male da nastavimo takmičenje. Mi smo igrali nešto drugo poluvreme, prvo poluvreme slabo, isto kao i do sada. Drugo poluvreme smo počeli da igramo, da ličimo na neki tim, da ima igru i tako dalje. Međutim, i dalje su dve osnovne stvari u današnjem fudbalu nedostajale, a to su agresija, kad nemaš loptu, i to je direktna igra prema golu, prema završnici, tako da mi nismo imali praktično ni jednu ozbiljnu šansu. Zbog toga mislim da o tome moramo da povedemo računa u ove dve utakmice koje nas čekaju. Što se tiče protivnika koji nas čekaju, to su Slovenija i Danska. Biće teške jako utakmice, pogotovo mislim da će se Danskom biti jako teško. Danska je najbolji tim u našoj grupi. A i Slovenci se ne daju, i Slovenci su dobro odigrali ovo prvo kolo, tako da će i tu biti. I tu neće biti ništa lakše nego što je bilo protiv Engleza. Ono što smo do sada vidjeli na ovom prvenstvu jeste da Nemačka je pokazala svoju snagu i svoju silu, a najviše mi se svidjela do sada Španija i njena igra. Tako da ta dva tima jesu sigurno spadaju u grupu favorita koji mogu da osvoje ovo evropsko prvenstvo. Za Engleze nemam takvo mišljenje. Mislim da su i oni napravili neku kombinaciju, nekog tima, da igraju po dva, tri igrača sa isti pozicija u domaćem prvenstvu, a igraju sad u timu. Znači, dosta je izmješano, ali dobro, imaju iskustva mnogo i vidjet ćemo kako će to ići dalje. Tako da treba tu biti miran i oprezan, ali moramo se dobro koncentrisati za ove dve utakmice.